upisana kružnica trougla. Uzet ćemo tri tačke, tačka O, tačka B, tačka A, tačka B i tačka C. Zatim ćemo spojiti ove tačke od A do B, od B do C i od C do A. Tako smo dobili trougao sa stranicama A, B i C. Kada smo dobili trougao, onda ćemo tražiti simetralu ugla. Prvo ćemo uzeti simetralu za ugao koji se nalazi kod teme A. Evo, to je jedna simetrala. Zatim za ugao kod teme B. To je druga simetrala, već imamo zajedničku tačku, a još ćemo tražiti simetralu za ugao koji se nalazi kod temena C. Vidimo da imamo jednu zajedničku tačku za ove simetrale i ovu tačku ćemo označavati sa tačkom O. Sada nam je ostalo da tražimo normalu do jedne stranice da bi vidjeli poluprečnik. Dakle, od tačke O do stranice crtamo normalu i rastojanje od centra do stranice će nam predstaviti poluprečnik kruga i možemo da crtamo krug. Dakle, centar će biti tačka O i do stranice i vidimo da ovaj krug dodiruje sve stranice trougla. Centar upisane kružnice naravno nalazi se unutar trougla i ako uzimamo bilo koji tip trougla, recimo ovako imamo oštrougli trougao, zatim možemo da uzimamo pravougli trougao, vidimo da i centar upisane kružnice isto se nalazi unutar trougla, a može da bude i tupougli trougao, svakako će centar upisane kružnice uvek će biti u unutrašnjem delu trougla. Možemo uzeti bilo koji tip trougla, može da bude recimo jednako kraki, odnosno jednako stranični, i onda će biti unutar tog trougla. Ako treba da konstruišemo upisanu kružnicu, svakako ćemo tražiti simetrale uglova i presek ovih simetrala će dati centar upisane kružnice.